Jedini zainteresovani kupac za deo placa nekadašnje subotičke kasarne Petar Drapšin je bila austrijska firma Tyrolean Real Estate, koja je ponudila početnu cenu od 1,28 miliona evra. U posljednje dve nedelje svinjsko i juneće meso poskupelo je za nešto manje od 10%. U mesarama kažu da promet nije značajnije smanjen, iako se pojedini kupci žale na nova poskupljenja. U Subotici se održava peto zasedanje Evropskog parlamenta mladih. Tema ovogodišnjeg zasedanja je snaga nove generacije sa akcentom na temi održivog razvoja i zaštiti životne sredine. Fudbalerke subotičkog Spartaka plasirale se u Ligu šampiona među najbolje ekipe Evrope. Juče su u Novom Sadu pobedile ekipu Parne iz Estonije sa 1:0. Dobroveče, poštovani gledalci, pratite infoblog UEKO televizije. Moje ime je Suzana Gagić. Jedini zainteresovani kupac za deo placa nekadašnje subotičke kasarne Petar Drapšin je bila austrijska firma Tyrolean Real Estate, koja je ponudila početnu cenu od 1,28 miliona evra. Reč je o površini od 4 hektara, a krajem augusta će biti i svečano potpisivanje ugovora između grada i investitora. Realizacijom ove investicije grad je otplatio više od 70% vrednosti cele kupljene imovine od 144 hektara. Tačnije, bit će kompletno otplaćena lokacija komercijalne zone Petra Drapšina od 21 hektar i jednog dela poligona Radanovac. Grad je 2010. godine otkupio vojnu imovinu za oko 1,8 miliona evra. Javno preduzeće Industrijski i tehnološki parkovi pre dve godine je kupilo plac na lokaciji nekadašnje kasarne Petra Drapšina. Tada je kupljeno 144 hektara vojnih objekata po ceni od 397.149 dinara po metru kvadratnom, a 4 hektara prodao je po 10 puta većoj ceni. U protekle dve godine bili su učestali pregovori sa mnogim zainteresovanim investitorima i 6. jula je raspisan oglas za otuđenje građevinskog zemljišta u javnoj svojini na lokaciji komercijalne zone Petra Drapšin radi izgradnje. Javna licitacija je održana 7. avgusta. Želim da kažem da se prodajom parcele od 4 hektara isplaćuje više od 70% vrednosti kupljene vojne imovine od 144 hektara. Sem tog benefita od kupovine zemljišta, grad Subotica će imati benefite da će od momenta uknjiženja zemljišta na adresu investitora stizati određene takse i porezi. Gradonačelnik Subotice objašnjava da kada investitor uknjiži zemljište, bit će u obavezi da plaća porez na imovinu, naknadu za korištenje građevinskog zemljišta, naknadu za ekologiju i druge takse. Pored toga, investitor je dužan da plati i naknadu za uređivanje građevinskog zemljišta. Očekuje se otvaranje novih radnih mesta. Ono što je sigurno interesantno i sigurno fakat da će dolaženjem njega u ovaj, na ovo građevinsko zemljište interesovanje i drugih investitora za ovu lokaciju u Subotici porasti i da će isto kao i u Malom Bajmoku ovo i ostali investitori rukovoditi da pronađu svoje mjesto u Subotici. Potpisivanje ugovora između investitora i grada se očekuje 29. avgusta. Inače, ovo je prvi investitor koji ulaže na prostoru nekadašnje druge kasarne Petra Drapšin. Ministarka energetike, razvoja i zaštite životne sredine Srbije, Zorana Mihajlović, izjavila je da se ne planira poskupljenje struje do kraja godine. Plan je da cena električne energije ne ide gore u narednom periodu, kazala je ona agenciji Beta, ali je dodala da se ne može tačno reći da li poskupljenja neće biti do 1. decembra ili do 1. januara sljedeće godine. Mihajlovićeva je kazala da je sada glavni zadatak priprema za grejnu sezonu. Ona je istakla i da bi odluka o uvođenju dvosatnog perioda jeftinije struje tokom dana trebalo da bude doneta krajem avgusta ili početkom septembra.
A u posljednje dve nedelje svinjsko i juneće meso poskupilo je za nešto manje od 10%. U mesarama kažu da promet nije značajnije smanjen, iako se pojedini kupci žale na nova poskupljenja. Trenutno je najskuplji juneći but, čija je cena povećena sa 659 na 689 dinara. Pera Pleng dolazi bar jednom nedeljno u mesaru u nabavku namirnica. On kaže da mu novo poskupljenje mesa ne pogoduje za kućni budžet, ali da se na nove cene moramo što pre navići jer drugog izbora nemamo. Kupujem određenu vrstu mesa, šta ja znam, svinjsko slabije trošimo jer ne odgovara, a veri ne odgovara ni goveđe, šta ja znam, pa onda tako pomalo zbog pritiska i šta ja znam. Pa ko kaže da mora svak dan meso? Pogotovo mi iz one generacije posle rata. Posle drugog svjetskog rata mi smo navikli da nema mesa jednom nedeljno ili nijednom. Svinjski but sada košta 605 dinara, dok su svinjski kare i vrat 575 dinara. Kada je reč o junećem mesu, but je najskuplji i košta 689 dinara, juneći kare 590, dok su juneća rebra 490 dinara. Pa ima prodaje, bez obzira što je poskupilo, najviše ima petak, subota, nedelja, ali u ostalim danima ima. Koji se žale, kojima je skupo, penzioneri, ali ima. Stručnjaci kažu da je sa mesom slična situacija kao sa hlebom. Poskupelo je i tek će, jer je kukuruz ove godine podbacio, a zbog nedostatka stočne hrane, uzgajivači stoke će morati da pribegnu klanju, odnosno smanjenju stočnog fonda. Ratarska sekcija Asocijacije poljoprivrednika oštro je kritikovala inicijativu Udruženja za proizvodnju hrane za životinje Privredne komore Srbije za uvođenje zabrane izvoza žitarica. Eventualna zabrana izvoza bi izazvala efekat identičan gubicima od suše, što bi u ovom momentu imalo katastrofalne posljedice za poljoprivredu od kojih bi se oporavljali godinama. 2008. godine zabrana izvoza žitarica nije pomogla stočarstvo, već su benefit ostvarile povlašćene firme i grupacije zaštićene uvoznim barijerama za uvoz stočne hrane. Ove iste grupacije se zalažu za slobodno tržište kada je rod dobar, što znači da poljoprivrednici treba da se uklope u niske otkupne cene, dok se u vreme kada je rod slab, a cene veće, kao što je slučaj ove godine, zalažu za zabranu izvoza i na taj način onemogućavaju slobodnu trgovinu. Asocijacija poljoprivrednika zastupa stav da se stočarskoj proizvodnji pomogne preko robnih rezervi kroz pozajmicu kukuruza, a da tržište ostane slobodno za promet žitarica. Asocijacija upozorava Ministarstvo poljoprivrede i Vladu Republike Srbije da su u slučaju zabrane izvoza mogući protesti u kojima bi učestvovali kako najsitniji, tako i najkrupniji poljoprivrednici, jer će svi oni jednako biti pogođeni ovom merom. U Velikoj većnici gradske kuće održana je komemoracija Milenku Smiljaniću, koji je preminuo u sredu. Komemoraciji su osim porodice prisustvovali mnogobrojni prijatelji i poštovaoci Milenka Smiljanića, kao i njegovi bivši saradnici. U ime grada od Milenka se kratkim govorom oprostio zamenik gradonačelnika Ljubin Hristov, a u ime sindikalne organizacije potpredsjednik Samostalnog sindikata Srbije Milorad Mijatović, u ime kluba pesnika Orfej i svih pesnika uopšte Natalija Janjić i potpredsjednik Samostalnog sindikata u Subotici i bliski saradnik i prijatelj Milenka Smiljanića Ištvan Huđi. Milenko Smiljanić sahranjen je danas u popodnevnim časovima na Senčanskom groblju. Godišnji odmori i velike vrućine nisu argumenti koji humane Subotičane sprečavaju da dobrovoljno daju krv, kažu u Subotičkoj opštoj bolnici. I dok se u nekim od bolnica u Srbiji operacije odlažu zbog nedovoljnih rezervi krvi, u Subotici to nije slučaj. Preko cele godine ovdje postoje dovoljne rezerve krvi jer postoji plan o kontinuiranom snabdevanju ovom dragocenom tečnošću. I kada se zbog visokih temperatura javi manji broj dobrovoljnih davalaca krvi, pacijenti u Subotičkoj opštoj bolnici ne treba da brinu. Zaposleni na odeljenju transfuziologije u toku svog radnog vremena redovno daju krv, pa su tako neki čak 120 puta bili davaoci. Najmlađi na odeljenju, Boris Laslo, ide stopama svojih starijih kolega, pa je za samo 2 mjeseca koliko radi kao pripravnik, već 2 puta bio dobrovoljni davalac.
prvenstveno zbog sebe, zašto je to zdravo za organizam, a i da bi pomogao drugima, pošto makro je potrebno drugima, kao i od nas i nekim bolestima. Pa, znači, ovdje su svi dobrovoljni davaci krvi, što je iznenađujuće, svi su humani, pošto je naša struka, je tako reći, humana, da radimo, pomažemo drugima. Odeljenje za transfuziju tokom godine ima niz akcija koje imaju za cilj da popularišu davalaštvo krvi. Akcijama su obuhvaćeni i najmlađi sugrađani jer je za kontinuitet u snabdevanju važno da se s edukacijom i promocijom počne u najranijem detinjstvu. Plodovi takvog rada vide se u stabilnim rezervama krvi. Godišnji odmori i letnji raspust, ako nisu kao u nekim bolnicama u Srbiji, u Subotičkoj opštoj bolnici rezultirali smanjenjem rezervi krvi. Mi smo za razliku od njih sretni jer smo organizovani i pripremljeni za ovakve situacije, tako da krvi ima dovoljno, operacije se ne odlažu, davaoci najnormalnije dolaze kao i u prethodnim mjesecima. Malo ljudi idu na godišnje odmore, oni jesu na godišnjim odmore, ali malo napuštaju svoje matična mesta. Prema tome, ima načina da im se obratimo, da li ličnim pozivima, da li ovakvim jednim akcijama koju vi sad nama činite uslugu i promovišete na neki način davalaštvo krvi, ali ljudi jesu tu. Ukoliko se dobro osjećate i želite da pomognete onima koja čeka teška životna bitka, možete se svaki dan od 7 do 10 časova javiti na odeljenje za transfuziju krvi. Posle 10 časova krv se testira i prerađuje i tako neka čak istog dana stiže do onih kojima je neophodna sveža krv. Muškarci krv mogu dati 4 puta godišnje, dok se pripadnicama lepšeg pola savjetuje da to ne čine više od 3 puta. U Subotici se održava 5. zasedanje Evropskog parlamenta mladih. Tema ovogodišnjeg zasedanja je snaga nove generacije sa akcentom na temi održivog razvoja i zaštiti životne sredine. Radni jezik je engleski, a okupilo se oko 90 učesnika iz Srbije i Evrope. Konferenciji su omogućili Ministarstvo omladine i sporta i British Council. Predstavnici pokreta Gorana Vojvodine na jučerašnjem otvaranju Evropskog parlamenta mladih su predstavili projekat ekološkog centra Radulovački. Reč je o energetski efikasnoj zgradi koja je urađena po principima održive arhitekture. Sistem za zagrevanje i hlađenje objekta će koristiti energiju zemlje preko geosondi i toplotne pumpe. Ekološki centar će koristiti energiju sunca za zagrevanje tople, potrošne vode preko sunčevih kolektora. Prvi put će u našoj zemlji biti primijenjen ekološki lift koji će koristiti biorazgradivo ulje. U samom projektovanju objekta primijenjeni su dobri izolacioni materijali koji u kombinaciji sa sertifikovanim prozorskim sistemima obezbeđuju energetsku efikasnost. Kada smo prepoznati kao neko ko nije samo čuvar prirode i čuvar tradicije, već i neko ko vuče napred, i prosto želili smo da i dalje mi ne samo direktnom edukacijom, već i nečim što je naše, pokazujemo ljudima šta su dobre osnove. Tako da objekat koji mi upravo završavamo poseduje te neke osnovne elemente na osnovu kojih možemo reći da je zgrada energetski efikasna. Evropski parlament mladih je omladinska nevladina neprofitna organizacija koja postoji u 36 zemalja Evrope i predstavlja jedinstvenu platformu za debatu mladih o bitnim ekonomskim, socijalnim, političkim, ekološkim i raznim drugim aktuelnim temama kako u Evropi, tako i u svetu. Mladi su ti koji zapravo imaju dosta da kažu povodom tih tema i samo to zasedanje je snaga nove generacije, zato što mi želimo da pokažemo da mladi imaju zapravo dosta toga da kažu, što može da posluži možda i vlastima, i rezolucije koje prođu zapravo na internacionalnim zasedanjima mogu da dođu do Evropskog parlamenta, i tu je upravo taj značaj rezolucija koje se prave na zasedanjima Evropskog parlamenta. Mladi u Srbiji učestvuju u radu ove organizacije od 2006. godine, a ove godine organizuju svoje 5. po redu nacionalno zasedanje. Na ovoj konferenciji bit će odabrano 14 učesnika koji će predstavljati Srbiju na internacionalnim zasedanjima Evropskog parlamenta mladih u Amsterdamu, Minhenu i Liježu. Masaža se smatra delom klasične i alternativne medicine. Terapija masažom se najčešće koristi za opuštanje posle dugotrajnog stresa, a terapeuti preporučuju masažu jednom nedeljno, dok bi osobe koje su fizički aktivnije trebalo da je upražnjavaju i češće. Terapija masažom je jedna od najstarijih metoda lečenja. Smatra se da se koristi već 5000 godina. Koreni masaže potiču od istočno-kineske kulture koja je pre 4700 godina koristila masažu za ublažavanje bola nastalog od teškog fizičkog posla. U vremenu besparice u kojem živimo, masaža predstavlja luksuz koji samo pojedinci mogu sebi da priušte.
Nisam nikad bila na masaži, znam da to rade sportisti posle napornih treninga i tako tih relaksacionih nekih vežbi. Ja dok sam imao para, priznajem, išao sam, ali kao sportaš sam se masirao redovno. Onda nisam morao da plaćam. Pa ja nemam nikakvo iskustvo, ne idem. Masaža je opšti naziv za pritisak, trljanje i manipulaciju mišića, mekih tkiva, tetiva, ligamenata i kože u cilju poboljšanja opšteg psihičkog i fizičkog stanja. Za masažu terapeuti obično koriste svoje ruke i prste, a ponekad se koriste i podlaktice, laktovi i stopala. Danas postoji veliki broj različitih vrsta masaža, a najčešće se primenjuju klasična švedska, sportska, relaksaciona i masaža stopala. Po rečima terapeuta, masaža ima mnogobrojna blagotvorna dejstva na ljudski organizam. Poboljšava krvni i limfni tok, čisti telo od toksina, znači samim tim deluje na imunitet, poboljšava imunitet organizma, smanjuje bol i napetost tela. Uprkos blagotvornim dejstvima masaže, u nekim situacijama je treba izbjegavati. Osobe obolele od šećerne bolesti bi trebalo da izbjegavaju, zatim osobe koje imaju povišenu telesnu temperaturu, potom kod zapaljenja vena i limfnih puteva, kod malignih oboljenja neposredno nakon hiruških zahvata i kod srčanih bolesnika. Zbog radova na ispiranju vodovodne mreže novog naselja, koje će se vršiti večeras od 23 sata do 5 časova ujutro, doći će do smanjenog pritiska u vodovodnoj mreži i povremene pojave zamućenja vode u ovom naselju, saopštili su iz vodovoda i kanalizacije. U toku je akcija Naše kuće da se zna ko kosi ako ne kosi. Svakodnevno u okviru informativne emisije imat ćete priliku da vidite da li grad dovoljno vodi računa o uništavanju ovog korova, kao i koji građani vode računa o okolini i uredno održavaju svoje travnjake i površine ispred kuća, a koji ne. Ukoliko imate negativan i pozitivan primjer, možete poslati fotografije na mail ueco@junort.net ili putem telefona 552480. U Zavodu za javno zdravlje kažu da su u vazduhu evidentirali između 30 i 40 zrna polena i da se kritični period očekuje krajem avgusta. Ekološka patrola je u okviru akcije da se zna ko kosi ako ne kosi snimila korov među kojim je i ambrozija u Kireškoj ulici. Smatramo da je ovo jedan od najgorih primjera zakorovljenih površina prepunih ambrozije u gradu. Pozitivan primjer smo snimili preko od negativnog. Ovo je primjer kako bi svaka ulica u gradu trebalo da izgleda. Još jednom apelujemo na građane da pokose korov ispred svojih kuća i naredne dane olakšaju sugrađanima koji su alergični na polen korova i ambrozije. Pre 4 godine najveći broj subotičkih sportskih klubova bio je u nekom od nižih rangova takmičenja, a sada je Subotica grad prvoligaša i superligaša, od kojih neki učestvuju i u evropskim takmičenjima. Izjavio je za UEKO novi stari član gradskog veća zadužen za sport Nemanja Simović. On je kao svoje prioritete za naredni mandat naveo nastavak unapređenja sportske infrastrukture u Subotici i uslova u kojima klubovi treniraju. Po pitanju gradskog stadiona, Simović podsjeća da Fudbalski savez i vlada Srbije u prvom krugu rekonstrukcije stadiona u Srbiji nisu finansirali rekonstrukciju stadiona Spartaka zbog toga što su druga dva velika problema bila u fokusu Republike, izgradnja pozorišta i bazena, te da je sam stadion nije u vlasništvu grada, odnosno bio je pod hipotekom i založnim pravima privatnih firmi. Prema njegovim rečima, stadion više nije pod hipotekom, zatraženo je od grada, osim prava korišćenja, bude i vlasnik stadiona, čime će se stvoriti svi preduslovi da Subotica bude u drugom krugu gradova, čiji stadioni će biti predmet rekonstrukcije. Simović je inače jedini član gradskog veća iz prethodnog mandata koji je ostao na svojoj funkciji za period
od naredne 4 godine, a on smatra da su rezultati sportskih klubova i rezultati na polju izgradnje sportske infrastrukture bili odlučujući za tu činjenicu. Mislim da je jednom sportskom društvu kako je Spartak i mesto da najveći broj klubova unutar tog sportskog društva bude u superligaškom rangu takmičenja. Kada govorimo o novoj sportskoj infrastrukturi, ja moram da podsjetim da smo u protekle 4 godine izgradili 16 novih terena sa tartan podlogom i sa veštačkom travom, što u proseku čini neka 4 terena godišnje, što je sasvim zadovoljavajući prosek. Moram da podsjetim da smo kompletno renovirali sportske terene i sportski centar u Prvomajskoj ulici, koji je, kao što vidimo, svi termini su zauzeti i evo i sada u subotu počinje veliki letnji fudbalski turnir. Potvrđuje pravilo da je bilo neophodno tako nešto da se uradi, da je jednostavno postojala potreba interesovanja građana za bavljanje u ovom slučaju košarkom i fudbalom. Moram da podsjetim da smo u celosti renovirali sportske terene i u Dudovoj šumi, izgradili novi košarkaški teren, novu trim stazu dužine nešto manje od 1 kilometara, samo grad Novi Sad, pored Subotice, ima tako lepu i uređenu stazu, čak mislim da je naša nešto i lepša s obzirom da je pokrivena većim delom hladovinom, na zadovoljstvo svih ljubitelja atletike i rekreativnog trčanja. Prvomajsku ulicu smo rekli, ne treba zaboraviti da je kao kruna svega došla izgradnja novog gradskog bazena, da su vaterpolisti i plivači Spartaka zaista dobili jedan nov i konforan prostor za svoj trenažni proces i za takmičarske cikluse. Šta planirate za naredne 4 godine? Da li ćete nastaviti sa tim aktivnostima? Ja bih volio da se ovim tempom i nastavi. Kao što znate, nova je konstelacija vlasti na republičkom nivou. Vidjet ćemo šta će nam ona doneti u narednom periodu. Kakva je trenutno situacija sa gradskim stadionom u Subotici i da li možemo očekivati da će u naredne 4 godine problem gradskog stadiona biti i rešen? Mi ćemo u nekom narednom periodu, mislim da praktično sada već posle utakmice sa Vojvodinom, krećemo polagano u rekonstrukciju zapadne tribine. Naime, u nekom iznosu finansijskom od 3-3,5 miliona dinara ćemo izliti betonske tribine u širini zapadne tribine, kako bismo stvorili preduslove da se nakon toga stave i stolice na istu tu betonsku podlogu, a opet, pored tih radova, izvršiti još neke radove koji neće smetati nekoj opštoj rekonstrukciji stadiona kada do nje dođe. Znači, to je jedna, ona, da tako kažem, jedno umivanje stadiona i dovođenje stadiona na jedan nivo da ne bismo više dolazili u situaciju da se postavlja pitanje da li ćemo i utakmice domaćeg prvenstva sa Crvenom zvezdom, Partizanom ili nekim drugim utakmicama i timovima gde ima više posetilaca morati da igramo takođe van Subotice. Pa eto, dovešćemo ga na jedan nivo da možemo da funkcionišemo barem kada je domaće prvenstvo u pitanju, a sa velikim zadovoljstvom ćemo dočekati informaciju da pročitamo negdje ili čujemo ili u formi dopisa da nam se javi da smo se našli na spisku gradova koji će u drugom krugu biti i doživjeti rekonstrukciju gradskog stadiona. Fudbalerke subotičkog Spartaka plasirale su se u Ligu šampiona među najbolje ekipe Evrope. Juče su u Novom Sadu pobedile ekipu Parne iz Estonije sa 1:0, golom kapitenke Violete Slović u 79. minutu igre. Pre Estonki igračice Spartaka su u prvom kolu savladale ekipu NSA iz Bugarske sa 7:0, dok su od kazahstanske ekipe BIK poražene sa 2:0. One su u drugoj kvalifikacionoj grupi zauzele 2. mesto iza ekipe BIK i obezbedile plasman među najbolje ekipe Evrope. Žreb za prvo kolo Lige šampiona obavit će se 23. avgusta u Nijonu, nakon čega će biti poznat naredni protivnik Subotičankama. A u nastavku slede ostale sportske informacije. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak ispunile su još jedan zacrtani cilj – plasmanom u Ligu šampiona. Uspeh ekipe Borisa Arsića samo je ispunjenje sna svih devojaka koje 2 godine na najbolji način predstavljaju kako svoj klub, tako i grad Suboticu. Ekipa Spartaka u okviru 3. kola kvalifikacionog turnira pobedila ekipu Parne iz Estonije rezultatom 1:0. Utakmica je odigrana u Novom Sadu na stadionu Karađorđe. Posle posljednjeg zvižduka i nekoliko sekundi čekanja, igračice Spartaka i stručni štab saznali su da su se plasirali u Ligu šampiona kao najbolja drugoplasirana ekipa. Pa ja mislim da trenutno ne postoji reč koja može da opiše taj osjećaj. To je nešto što je san svakog sportiste da uđe 32 najbolje ekipe. Ipak ovo je 18 devojaka koje možemo reći da su među najboljim igračicama Evrope. Jako sam presrećna, prvo bi se najprije zahvalila stručnom štabu,
svim devojkama na njihovom borbenošću, požrtvovanju i mislim da je nakon dve godine napornog rada, mislim da je ovaj uspeh kruna svega toga. Velika nam čast, zadovoljstvo što ćemo imati priliku da budemo među 32 najbolje ekipe Evrope, što ćemo predstavljati i ovaj grad i državu i ženski fudbal generalno u Srbiji. Sigurno da iza ovoga stoji jedan naporan rad i trnovit put. Ponosan sam na ove devojke, drago mi je da mi se rezultatski to vratilo. Sa turnira koji se igra u Subotici, prvo mesto osvojila je ekipa BIK prvak Kazahstana sa osvojenih maksimalnim brojem bodova. Drugo mesto pripalo je ekipi Spartaka. Igračice iz Bugarske turnir su završile na trećem, dok je ekipa iz Kazahstana i Subotice otišla ne osvojivši ni jedan bod. Pa svakako što se tiče grupe, moram napomenuti, mislim da je žeb bio naklonjen nama, ali ovo su svaka ekipa koja dođe, svako koja je nezgodna. A što se tiče druge utakmice, izgubili smo 2-0, mislim nesrećno i jednostavno neke sudijske odluke uticali su dosta na konačni ishod utakmice, ali mislim da ta sportska sreća koja nam nedostajala u toj utakmici, eto, pokazala se da prolazimo kao najbolje drugoplasirani u 32 najbolje ekipe Evrope. 23. ovog meseca bit će žreb u Unionu gde ćemo saznati ime protivnika. To su sve ekipe koje su dugogodišnji učesnici Lige šampiona, ekipe koje su i po koeficijentu i po jačini u samom vrhu. I bit će nam zadovoljstvo i opšte da imamo tu mogućnost da odmerimo snage sa takvim ekipama i da jednostavno steknemo jedno novo iskustvo i da samim tim svoje neke ambicije, vidike proširimo kad je naredni period u pitanju. Slobodan udarac sa desne strane izvodi Jelena Čanković. Solidan zaista, centar šut, udarac glavom i gol. To je bila kapiten, čini mi se, Violeta Slović. Konačno gol za Spartak. U utakmici drugog kola Jelene Super lige, fudbaleri Spartak Zlatibor Vode dočekuju tim Vojvodine iz Novog Sada. Utakmica se igra sutra na gradskom stadionu od 17:30. Klub dizača tegova Spartak sutra 18. avgusta biće domaćin međunarodnog turnira u dizanju tegova. Učestvovaće ekipe iz Francuske, Mađarske, Rumunije, Slovačke. Što se tiče takmičara iz Srbije, učestvuju klubove iz Niša, Sombora, Bača i domaćin Spartaka. Takmičenje se održava u hali sportova sa početkom u 10:00. A meteorolozi za sutra najavljuju sunčano vreme. Evo detalja. Sutra sunčano vreme bez padavina. Duvaće slab severni vetar. Minimalna temperatura 16, a maksimalna dnevna 30 stepeni Celzijusovih. Vlažnost vazduha 50%. Biometeorološka situacija će biti nešto povoljnija, ali se ipak opre savjetuje srčanim bolesnicima. Svima se preporučuje, pogotovo jutarnjim časovima, da smanje svoje aktivnosti i da se adekvatno zaštite od UV zračenja. Od meteoropatskih reakcija moguće glavobolja, neraspoloženje i nesanica. Neophodna pažnja se savjetuje svim učesnicima u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Jedini zainteresovani kupac za deo placa nekadašnje subotičke kasarne Petar Drapšin je bila austrijska firma Tirolian Real Estate, koja je ponudila početnu cenu od 1,28 miliona evra. U posljednje dve nedelje svinjsko i juneće meso poskupilo je za nešto manje od 10%. U mesarama kažu da promet nije značajnije smanjen, iako se pojedini kupci žale na nova poskupljenja. U Subotici se održava peto zasedanje Evropskog parlamenta mladih. Tema ovogodišnjeg zasedanja je snaga nove generacije sa akcentom na temi održivog razvoja i zaštiti životne sredine. Fudbalerke subotičkog Spartaka plasirale se u Ligu šampiona među najbolje ekipe Evrope. Juče su u Novom Sadu pobedile ekipu Parne iz Estonije sa 1:0. Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje Infobloka i Ueko televizije. Želimo vam prijatno večer i ostanite uz naš program.